Južnodonjetski pravac je eskalirao i veoma teške borbe vode se oko Novomihajlovke, izveštavaju ruski vojni korespondenti. Ovo mesto je strateški bitno i nalazi se na pravcu ka Ugledaru i Novomihajlovka je napadnuta sa južne i istočne strane. U svojim borbenim dejstvima najviše se koriste raketni sistemi Solcenpek i žestoko se granatiraju pozicije vojske Ukrajine, navodi se u izveštaju Ruskog ministarstva odbrane objavljenog na Rusvesna. Borbe su veoma teške, opisuju ruski vojni korespondenti. Učestvuje i ruska avijacija, a ukrajinski izvori su javili da je avijacija armije Ruske federacije u toku noći izvela tri napada na pozicije ukrajinske armije kod Marijinke i Novomihajlovke.